košarkaši Pirota ostvarili su i treću zastupnu pobedu u prvenstvu druge lige i to na gostovanju u Beogradu protiv Radničkog 76-64. Najefikasniji u našem timu bio je Filipović sa 20 poena. Matović i Ljubenković postigli su po 13. Sanel Mukanović imao 13 asistencija i 6 skokova. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuje Slogu iz Kraljeva. U trećem kolu prve ligi Istok, ženski rukometni klub Pirot je sa 33-26 pobedio ekipu Vlasotinca. Najefikasniji u našem timu bila je Jelena Stojanović sa 10 golova. Gergana Grozdanova i Simona Tančić postigle su po 7. U desetom kolu zone Istok jedinstvo u Pirotu savladalo Bor sa 2-0, golovima Petkovića iz penala i Miloševića. Tanas Korajić je na gostovanju u Zaječaru poražen od ekipe Kablova sa 2-0. U drugom kolu prve regionalne lige Jug košarkašice gimnazijalca poražene su u Smederevskoj Palanci od ekipe Sistem 2000 sa 65-45. Kadetkinje su u prvom kolu Triglav kadetske lige Srbije poražene u Pirotu od Ivanjice 57-46. U drugom kolu regionalne lige Timok ženski odbojkaški klub Pirot i u Halikej savladao ekipu Đerdapa iz Kladova sa 3-0. Po setovima 25-10, 25-11 i 25-12. Pirotski Radnički u narednom kolu opet igra na svom terenu. U subotu o 13 sati i 30 minuta Beli dočekuju ekipu Radničkog iz Kragujevca.